Kuzma, čestitke na pobjede, čestitke na 28 obrana. Hvala lijepo na čestitkama. Da, evo danas smo imali utakmicu za prvo mjesto, najbitnije do sada u europskoj sezoni. Takva je bila, jako teška, igrali smo gol za gol i sve negdje do 55. minuta to je bilo 1-2 razlike. Na kraju smo se odvojili i evo pobjedili zasluženo 6 razlike. 5 obranjenih sedmeraca. A dobro. Jesi se spremao za malog Kostu, velikog talenta europskog rukometa? Jesam, spremao sam se, ali poslije kad malo osjetiš utakmicu sve se to može promijeniti na svojeg šuteva. Evo, bio sam dobro raspoložen i evo, vratilo se danas to. Slijedi nam Motor Zaporožje u Njemačkoj pa u Našicama. Da, evo Motor, vrlo jedna teška ekipa. A ništa, evo pozivam navijače da dođu u što većem broju, da nam pruže podršku i nadamo se da možemo odigrati dobre utakmice i samim time proći još dalje u Europu. Bravo, čestitke.